Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ja sam Jasmina Brahović. Predsjednik Srbije potpuno podržava vladu kada je reč o Kosovu i potpisivanju briselskog sporazuma i kaže da je njegova platforma i dalje na raspolaganju vladi. Podržavam vladu i to je sasvim dovoljno pošto je sva odgovornost na njoj, jer vlada vodi spoljnu i unutrašnju politiku, a moja platforma je sada na raspolaganju vladi, rekao je Tomislav Nikolić. On je rekao da će vlada odlučiti da li će koristiti celu u delovima ili će kao prethodnu proslediti Narodnoj skupštini na izglasavanje. To je moj stav i ostaće u istoriji zabeleženo da sam imao stav, rekao je Nikolić. Srbija gradi iskrene i prijateljske odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je na kraju posete premijer Aleksandar Vučić, istakavši da je sve manje razmimoilaženje sa Vašingtonom. U razgovoru za RTS Vučić je rekao da je u svim razgovorima naišao na reči hvale za Srbiju, kao i da osim pitanja Kosova postoji sve manje razmimoilaženje Vašingtona i Beograda. Naš je posao i bolje po nas da imamo što manje problema, što manje razlika. Ne mislim da bi Amerika imala velikih problema, da bi imala drugačije stavove od Srbije, ali mislim da je njima stalo da pokažu i poštovanje i drugačiji odnos i da se grade ti drugačiji odnosi, istakao je Vučić. Hrvatska je sinoć za sav saobraćaj zatvorila 7 prelaza prema Srbiji, dok je Tanjugu na graničnom prelazu Bajakovo rečeno da je taj prelaz i dalje otvoren za saobraćaj. Šef smene stanice Hrvatske granične policije Bajakovo Damir Culi rekao je Tanjugu da je granični prelaz Bajakovo na granici između Srbije i Hrvatske ostao otvoren, da radi normalno i da je prohodan za sav saobraćaj. Bajakovo je otvoreno, sav promet i saobraćaj se odvija normalno i nema gužvi, rekao je Culi. Hrvatsko ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je do 22 sata sinoć na području Hrvatske ušlo 11.003 migranta i da je policija zatvorila 7 graničnih prelaza sa Srbijom, javila je agencija HINA. Zabranjen je saobraćaj na delovima državnog puta na granici Hrvatske sa Srbijom u području graničnog prelaza Tovarnik, Ilok, Ilok 2, Principovac, Principovac 2, Batina i Erdut. Ove mere su se primjenjivale periodično u petak od popodnevnih sati, a trenutno su sve aktivne i na snazi su do daljnjeg, navodi MUP Hrvatske, prenala je HINA. Izbjeglička kriza ne ugrožava hrvatsku sigurnost, no ali stvara problem. Hrvatska ima srce, ali mora podsjetiti susede i Evropsku uniju da ima i mozak, kaže premijer Hrvatske. Mi nećemo postavljati ogradu kao Mađarska, nećemo slati vojsku, to nije rešenje. Mi nismo zatvorili granicu, već samo granične prelaze. Mi primamo izbjeglice, ali naši kapaciteti su mali, rekao je hrvatski premijer Zoran Milanović na vanrednoj konferenciji za novinare. Bez obzira što je Hrvatska tranzitni prostor, mi to više ne možemo. Više od 13.000 izbjeglica je ušlo, neki su izašli, ali većina ih je ostala. Mi ih više nemamo gde smestiti. Pozivamo Evropsku uniju i one koji ne žele da nađu rešenje za izbjegličku krizu da shvate da Hrvatska neće biti sabirni centar za izbjeglice u Evropi, istakao je Milanović. Sutra će u vremenu od 10 do 14 časova na aerodromu Batajnica u okviru manifestacije Otvoreni dan 204. vazduhoplovne brigade posetioci moći da vide izložbu aviona, naoružanja i vojne tehnike koje se nalazi u jedinicama koje su bazirane na aerodromu. Po rečima majora Nenada Stevića, pilota Vojske Srbije, umetnički ansambl Stanislav Binički izvešće mini koncert za posetioce. Na otvaranju manifestacije biće skokovi padobranaca, a predviđen je i letački program aviona i sastava brigade. S obzirom da se očekuje dolazak velikog broja posetioca, bit će pojačane linije gradskog saobraćajnog preduzeća i Laste Stara Pazova, a po rečima majora Stevića, bit će dozvoljeno parkiranje vozila sa leve strane puta od Nove Pazove do aerodroma. Sport. Košarkaši Srbije i Litvanije igraju polufinale na Eurobasketu, a osim borbe za zlatnu medalju, pobjeda donosi učešće na olimpijskim igrama u Riju. Orlovi bez poraza na turniru, Litvanija brani finale od pre dve godine, a direktan prenos je na prvom programu RTS-a od 21 sat. A sutra nas očekuje sunčano i malo prijatnije, ali i dalje veoma toplo. Vetar slab do umeren, promenjivog pravca, minimalne temperature oko 20, a maksimalne dnevne oko 32 stepena. A podacima o vremenu završavamo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.